Dobar dan, poštovani gledaoci i slušaoci programa Radio Televizije Novi Pazar. Ovo su vesti, ja sam Selma Ljajić. U organizaciji Fonda za razvoj Republike Srbije na inicijativu Odeljenja za lokalni i ekonomski razvoj u Tutinu je održan forum privrednika. Direktorka Fonda za razvoj Republike Srbije, Tatjana Matić, predstavila je tutinskim privrednicima programe fonda s akcentom na posebne pogodnosti za opštine u statusu najnerazvijenijih, kakva je opština Tutin. To je, prema njenim rečima, velika prednost u odnosu na ostale regione. Pozvala je tutinske privrednike, posebno potencijalne privrednice, za čije poslovanje postoje posebne povoljnosti, da se osmele i započnu svoj biznis, ističući da će im Fond za razvoj biti na raspolaganju. Ovde smo danas organizovali jedan razgovor sa privrednicima koji možda nisu napravili način ili dovoljno informisani zaista o pogodnostima koje opština Tutin ima kada govorimo o apliciranju za naše kredite. Imajući u vidu da opština Tutin spada u devastirana područja, kreditne linije koje može da koristi kod nas su zaista pod jako povoljnim uslovima. Pre svega reč je o tome da su mnogo relaksirani ti uslovi, kada govorimo recimo o bilansima stanja i uspehu poslednje dve godine, oni ne moraju biti pozitivni, što je za sve druge privrednike u Srbiji slučaj. Takođe, kada govorimo o sredstvima obezbeđenja, ta sredstva obezbeđenja se računaju u odnosu 1:1, za druge razvijene opštine i regione u Srbiji je odnos sasvim drugačiji. Radnici javnog preduzeća za uređivanje gradskog građevinskog zemljišta ovih dana intenzivno rade na popravljanju puteva, odnosno sanaciji saobraćajnica koje su oštetile ili gotovo totalno uništele prošlo nedeljne poplave. Mašine ovog javnog preduzeća, ali i angažovane mehanizacije privatnih firmi, radile su u Trnavi, na više lokacija, zatim u selu Sitniće, gde je voda odnela put koji tamošnjim meštanima predstavlja jedinu vezu sa gradom. Radi se takođe u selu Lukocrijevo i na mnogim drugim lokacijama. Sinoć je u Novom Pazaru prikazan prvi od pet odabranih igranih i dokumentarnih filmova iz programa 18. slobodne zone. Izvršni direktor suorganizatora organizacije Urbanin Sead Biberović pozvao je sve ljubitelje angažovanog filma da sve do kraja nedelje u svečanoj sali Kulturnog centra Novi Pazar od 19:30 pogledaju filmove koji su obeležili prošlu godinu. I naši dragi sugrađani i sugrađanke imaće priliku da vide izuzetne igrane i dokumentarne filmove koji su odabrani na prošlogodišnjoj, odnosno Festivalu Slobodne zone u Beogradu iz novembra meseca prošle godine, kao i svake godine. Mogu da kažem da je Novi Pazar bio jedan od prvih gradova još pre 18 godina, kada nas je samo nekoliko bilo u celoj turneji, i sada se vraćamo, imamo pet izuzetnih filmova, to se naravno radi se o tri igrana filma i o dva dokumentarna filma, ali za sad ovo ide naravno, to su filmovi koji su pre svega društveno angažovani, koji su umetnički filmovi i filmovi koje mi ne možemo baš često da vidimo u svakodnevnom bioskopskom repertoaru. Izložba radova studenata Departmana umetnosti Internacionalnog univerziteta otvorena je u galeriji Multimedijalnog centra u Novom Pazaru. Održava se u okviru Univerzitetskog majskog umetničkog salona UMUS 2024. Peti po redu, već mali jubilej za nas, svakako tradicionalna izložba. Ovo je izložba studenata Departmana za umjetnost Univerziteta u Novom Pazaru. Na njoj se predstavljaju tradicionalno studenti svih studijskih godina i svih studijskih programa. Gotovo uvijek bude neki 30-ak radova gde se trudimo da predstavimo onako sažeti deo svega onoga što mi na Departmanu baštinimo u toku jedne akademske godine. Dakle, pred nama su crteži, slike, grafike, fotografije, plakati, reljefi, vajarska dela ovog puta. Ove godine imamo čak i unikatno ručno izrađen nakit, tako da nadam se da će ljudi prepoznati talent naših studenata i da će uživati u ovoj izložbi.
Novopazarski teniser Hamed Međedović igraće danas, ne pre 14.30, protiv Italijana Flavija Cobolija u prvom kolu Roland Garrosa. Cobolli je prošle sedmice stigao do finala u Ženevi i trenutno je 53. igrač planete. Ukoliko savlada Cobollija, kvalifikanti svetski reket broj 135 iz Novog Pazara, u drugom kolu odmeriće snage s boljim iz duela između Britanca Daniela Evansa, koji je 60. na ATP listi i 13. na toj listi i 13. nosioca Holgera Runea iz Danske. Otvoreno prvenstvo Francuske u tenisu na terenima Roland Garrosa igra se za nagradni fond koji iznosi 24.961.000 evra. Prvi nosilac i branilac titule u Parizu je srpski teniser Novak Đoković. Vreme danas pretežno sunčano, samo u brdsko-planinskim predelima jugozapadne, južne i istočne Srbije promenjivo oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab do umeren, uglavnom severni i severozapadni. Maksimalna temperatura u Novom Pazaru 23 stepena. Pratili ste vesti, hvala vam za pažnju i doviđenja.